Poštovani gledalci, dobroveče iz Niša, glavnog grada jugoistočne Srbije. Ovo su slike dana televizije Belami. Gasni interkonektor Srbija-Bugarska pušten je u funkciju. Kao alternativni pravac snabdevanja naše zemlje osigurava energetsku bezbednost. Ceremoniji puštanju u rad gasovoda u mestu Trupale kod Niša prisustvovali su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predsjednik Bugarske Rumen Radev, predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev i ambasador Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će krajem februara ili početkom marta naredne godine u Nišu biti postavljen kamen temeljac za izgradnju fabrike italijanske kompanije za proizvodnju komponenti za grejanje Ariston. Predsjednik Vučić je odgovarajući na pitanje novinara radio televizije Belamina javio i nastavak ulaganja u niški aerodrom. Jedna od najstarijih ambulanti koje funkcioniše pri Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika Niš Agropromet ponovo radi posle tromesečne pauze i renoviranja. Sutra počinje 58. sajam knjiga koji će u hali Čajra okupiti oko 60 izdavača. Vreme sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima i toplije. Gasni interkonektor Srbija-Bugarska pušten je u funkciju. Kao alternativni pravac snabdevanja našoj zemlji osigurava energetsku bezbednost. Ceremoniji puštanja u rad gasovoda vrednog 94 miliona evra u mesto Trupale kod Niša prisustvovali su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predsjednik Bugarske Rumen Radev, predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev i ambasador Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre. Gasni interkonektor donosi energetsku sigurnost građanima i predstavlja veliku stvar za Srbiju, rekao je u Nišu predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. To je važno za sigurnost u snabdevanju, za bolje cene u budućnosti, za povoljnije cene na tržištu, što znači da građani mogu manje novca da daju na kraju krajeva, ali pre svega ono što je važno to je da gasa uvek imamo dovoljno, da naša industrija može da radi i da naša domaćinstva mogu da imaju dovoljne količine gasa. Pored ruskih, Srbija je na ovaj način dobila još jedan izvor snabdevanja gasom. Uspeli smo za samo godinu dana da završimo radove, da ih pre svega otpočnemo, a onda da ih i završimo i da se dogovorimo sa našim prijateljima iz Azerbejdžana o isporukama gasa, ali takođe i da koordiniramo sa prijateljima iz Bugarske, da se povežemo, da se spojimo na granici između Srbije i Bugarske i takođe da možemo ovaj projekat da simultano završimo i sa jedne i sa druge strane granice. Predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev rekao je da će puštanje u rad interkonektora doprineti razvoju Srbije, ali i da će doprineti poboljšanju energetske sigurnosti ne samo Srbije, već i cele Evrope. Srbija je deveta zemlja u koju izvozimo gas. Do 2027. godine Azerbejdžan će duplirati svoj izvoz gasa u Evropu. Naš izvoz bio je 8 milijardi kubnih metara gasa u Evropsku uniju, a ove godine postižemo izvoz od 12 milijardi kubnih metara gasa, što je polovina našeg izvoza širom sveta. Gasna interkonekcija do Bugarske je važna i zbog gasifikacije jugoistočnog dela Srbije, jer omogućava priključenje na gas privrede i domaćinstava u Pirotu, Dimitrovgradu i Beloj Palanci i razvoj sekundarne gasne mreže u Nišu. Predsjednik Bugarske Rumen Radev izjavio je da se puštanjem u rad gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske menja energetska mapa Evrope. Ova saradnja vodi održivom ekonomskom radu Srbije, Bugarske i Azerbejdžana, što je i težnja Evropske unije da ima bezbedne energetske izvore. Ovaj gasni interkonektor trebalo bi da obezbedi i veće interesovanje investitora u ovaj region. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuel Žiofre, izjavio je da Srbija danas diverzifikuje svoje energetske izvore i postaje otpornija, što je pokazatelj njene strateške orijentacije i posvećenosti evropskim integracijama.
Ovaj gasni interkonektor značajan je i za Srbiju i za Evropu. Povećanjem gasa sprovodi se dekarbonizacija, odnosno eliminišu se zagađivači. Okončava se zavisnost od ruskog gasa. Evropska unija je uložila 50 miliona evra, a Evropska banka za obnovu i razvoj još 20 miliona, zahvaljujući povoljnim kreditima. Ovo je sve jako važno za Srbiju s obzirom na to da je kandidat za ulazak u Evropsku uniju. Izgradnja novog gasovoda u dužini od 109 km od Niša do Dimitrovgrada trajala je 12 meseci. Ukupna vrednost gasnog interkonektora Niš-Dimitrovgrad-Bugarska iznosi 85,5 miliona evra. Tokom boravka u Nišu održani su i odvojeni bilateralni susreti predsednika Vučića sa predsednicima Azerbejdžana i Bugarske. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da posle ceremonije puštanja u rad gasnog interkonektora Srbija-Bugarska, da će krajem februara ili početkom marta naredne godine u Nišu biti postavljen kamen temeljac za izgradnju fabrike italijanske kompanije za proizvodnju komponenti za grejanje Ariston. Predsednik Vučić je, odgovarajući na pitanje novinara RTV-a Belami, najavio i nastavak ulaganja u niški aerodrom. Dronovi Osice imaju domet od 25 km za izviđanje. Imaju sobstvenu kameru i ovde možemo videti jedan od napada, rekao je pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse Nenad Miloradović, predstavljajući naoružanje koje razvija vojska. Miloradović je rekao da taj dron ima moćnu bojevu glavu koja se koristi protiv tenkova i na pitanje predsednika Vučića kada će biti spreman za upotrebu, rekao je da će sve biti spremno 2024. godine. Sve prikazane mašine i dronove prevozimo u našim oklopnim vozilima. Takođe ih možete spakovati u ranac i njih može poneti pešadija na mesta gde vozilo ne može otići, rekao je Miloradović. Reč je o bespilotnoj letelici, takozvanom dronu ubici koji razvija Vojnotehnički institut, a kojim se upravlja putem bežične radioveze. Tokom obilaska su predstavljene i sva oružja za kopnene snage na nivou brigade ili kombinovane grupe. Među njima Pegasus sistem, domaći, dron dometa 200 km. Ima veoma moćan sistem optike kroz koji može da vidi mete, da unosi i daje podatke u sistem upravljanja borbom i da napada mete na zemlji kroz dva tipa municije. Naveo je Miloradović. On je tokom prikaza naoružanja na vojnom aerodromu narednik pilot Mihajlo Petrović u Nišu predstavio i vozila opremljena granatama i koja imaju automatski nišan. Miloradović je pokazao i mitraljez i ukazao i na antitenkovske projektile koji se mogu lansirati sa razdaljine od 1 km. Predstavljeni su protivdronski PVO sistemi, bespilotne i upravljane vazduhoplovne i zemaljske borbene platforme, a svoju sposobnost predstavile su 63. padobranska brigada i druge specijalne jedinice. Tokom današnje posete predsednika Srbije Aleksandra Vučića i predsednika Azerbejdžana Ilhama Alijeva organizovan je prikaz naoružanja i sposobnosti specijalnih jedinica Vojske Srbije. Predstavljena je i srpska bespilotna letelica, dron kamikaza, sa bojevom glavom za jednokratnu upotrebu Osica, koja će biti spremna za upotrebu u Vojci Srbije 2024. godine. Dobar dan. Najavili ste dolazak fabrike Ariston. Kada će biti postavljen kamen temeljac i kada bi ta fabrika trebalo da počne sa radom i da li se uopšte pregovara sa još nekim investitorima s obzirom da počinje da se sređuje radna zona Sever? I da li će biti još nekakvih ulaganja u niški aerodrom? Naravno, očekuje se završetak izgradnje nove zgrade, nove terminalne zgrade. Da li će, dakle, u tom smislu biti još nekakvih ulaganja? Hvala. Hvala. Samo hoću da svi ljudi dobro razumeju. Hvala vama na divnim pitanjima. Dakle, Ariston, ja mislim, u februaru ili martu ide kamen temeljac. Dakle, kraj februara, početak marta ide kamen temeljac. Vrlo smo zadovoljni. Reč je o izuzetno važnoj jednoj od legendarnih italijanskih firmi, legendarnih italijanskih kompanija. Ali i tu smo imali problem, kao što znate, sa snabdevanjem električnom energijom i svim drugim, pa rešavamo te probleme. I verujem da ćemo uspeti sve da rešimo do tog trenutka. Biće apsolutno sve u redu, kako god da taj problem rešavamo.
Što se drugog pitanja tiče, hoće li biti još investitora, pa mi uvek radimo na investitorima. Samo želim da vam kažem da pre samo 11 godina prosečna plata u Nišu je bila 322 evra, danas je prosečna plata u Nišu 698, odnosno 700 evra. I ja ne mislim da je to dobro i ja ne mislim da je to dovoljno. To je dalje ispod proseka Srbije, pre svega zbog Beograda i Novog Sada, koji imaju značajno veća primanja i Bora, ali da li je mnogo bolje? Mnogo je bolje. Ali verujem i da će ljudi u Nišu u godinama koje su pred nama ne samo dostići i preteći prosek Srbije, već se polako približavati gradovima na severu kao što su Beograd i Novi Sad. Mislim da smo mnogo i energije i trude i rada uložili da investitore dovedemo i siguran sam da ćemo to napraviti. Što se tiče aerodroma, koliko nam je sad ulaganje samo u ovu zgradu? Dakle, u avgustu ili septembru biće u punoj funkciji ta zgrada, 11 miliona evra samo u tu zgradu ulažemo, ljudi, 11 miliona evra, a da vas podsjetim samo, sjećate se pre nekoliko godina kada sam bio, pre 5 godina ili 6, kada ste mi rekli kako mi želimo da ugasimo aerodrom u Nišu zbog nekih političkih rešenja, a sada aerodrom u Nišu ima najveći broj putnika, najveći broj letova u zavisnosti od zimske ili letnje sezone, 11 ili 15 destinacija, bit će ih još više, zgrada će biti velelepna u krajem avgusta, početkom septembra je otvaramo i nastavit ćemo da ulažemo u Niški aerodrom, ali u kompletnu logistiku koja treba da doprinese da Niški aerodrom ima i veću slavu i mnogo više uspeha još u budućnosti. Ministar za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Tomislav Žigmanov izjavio je povodom Međunarodnog dana ljudskih prava, koji se obeležava danas i 75 godina od donošenja Univerzalne deklaracije Ujedinjenih nacija o ljudskim pravima, da zaštita ljudskih prava treba da bude trajni humanistički nalog i opredeljenje svakog pojedinca i države. Ministar za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Tomislav Žigmanov je naglasio da je Srbija kroz istoriju posvedočila da je država posvećena vrednostima koje će kasnije i u univerzalnoj deklaraciji biti ustanovljene kao univerzalne. Često je braneći slobodu i dostojanstvo svakog čoveka podnosila žrtve ravne mnogo većim državama. Svojim najvišim pravnim aktima garantovala je slobodu i ljudsko dostojanstvo svakom, dodaje Žigmanov, a saopštilo Ministarstvo za ljudska i manjinska prava. Žigmanov je istakao da Ustav Republike Srbije počiva na vrednostima i konceptu ljudskih prava. Svaki čovek je nosilac neotuđivih ljudskih prava. Obeležavanje Međunarodnog dana ljudskih prava u svetu je počelo 1950. godine, dve godine nakon što je Generalna skupština Ujedinjenih nacija 10. decembra 1948. usvojila Univerzalnu deklaraciju o ljudskim pravima. Inicijativa Proglas održala je tribinu u Nišu na platou ispred Narodnog pozorišta. Govornici su bili 10 inicijatora i autora teksta Proglasa, među njima i glumci Svetlana Bojković, Dragan Bjelogrlić, novinarka Biljana Stepanović, muzičar i pisac Marko Šelić-Marčelo, voditelj Ivan Ivanović i sudija Miodrag Majić. Svi oni su pozvali građane Niša da izađu na izbore 17. decembra. Ispred Niškog narodnog pozorišta održana je tribina u organizaciji inicijative Proglas. Organizatori kažu da su u Niš došli na Međunarodni dan ljudskih prava da podstaknu građane Srbije da u što većem broju izađu na izbore 17. decembra. Ovo je ujedno i osnovna ideja Proglasa. Duh je izišao iz boce, to sam već rekla neki dan, i on više ne može da se vrati. Prema tome, to moraju znati svi, mi i svi koji to još uvek ne znaju. Doterali smo do duvara sa putem kojim ide ova zemlja. I zato vas pozivam da probudite ljude oko sebe, da ih drmnete, da ih zamolite, da preklinjete da 17. decembra izađu na izbore
jer 17. decembra Srbija počinje da se menja. To moramo mi, to morate vi da pokrenete i nemojte da zaboravite, promene su uvek kretale iz Niša. I zato neka živi Niš, neka živi Srbija, živeli! Okupljeni oko inicijative Proglas kažu da nisu političari, već su samo zabrinuti građani ove zemlje. Na početku bilo nas je 14 i rešili smo da kažemo ovako ne može više i džabe nam i titule, džabe nam i karijere, džabe nam sve ako su nam oteli državu. Inače, tekst Proglasa je do sada potpisalo više od 175.000 ljudi. Jedna od najstarijih ambulanti koje funkcionišu pri Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika Niš Agropromet ponovo se radi posle tromesečne pauze. Pauze inače nastala jer je objekat renoviran prvi put od 1974. godine. U ovoj ambulanti se leči oko 6.000 građana Niša. Jedna od najvećih i najstarijih ambulanti Niške medicine rada ponovo je otvorena za sve pacijente koji se ovde leče. Renoviranje je završeno i sada se u ovoj zdravstvenoj stanici ponovo leče svi oni koji ovde imaju otvorene kartone, a njih je oko 6.000. To je jedan dobar broj, jedan veliki broj kartona, s obzirom da na teritoriji gradske opštine Palilula u ovom reonu postoje još dve ambulante, građevinar naša rasadnik ambulanta koja pripada Domu zdravlja, ali taj broj kartona je, ja mislim, sasvim odgovarajući, znači, za ono što mi možemo da pružimo pacijentima, a mi pružamo usluge primarnog zdravstva, pružamo laboratorijske usluge ovde u okviru ambulante, a nadalje konsultativne specijalističke preglede upućujemo pacijente najčešće u našu centralnu ambulantu Mašinsku ili za internističke preglede u ambulantu Duvanske. Ambulanta Agropromet je u početku radila kao zdravstvena stanica zatvorenog tipa. Međutim, s vremenom se menjao koncept zdravstva, tako da je ambulanta postala otvorenog tipa, tako da osim bivših radnika niških industrija koje su gravitirali u ovoj ambulanti, tu su onda ostali oni kao penzioneri, tu su članovi porodice i to su naravno novo pridošli pacijenti koji su najveći broj sa teritorije gradske opštine Palilula, ali mi pošto smo otvorenog tipa, tu su i sa drugim. Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika Niš je zdravstvena ustanova iz plana mreže zdravstvenih ustanova Republike Srbije, a osnovana je 1955. godine. Inače, ova ambulanta do leta 2023. godine radila je kao COVID ambulanta. Niški sajam knjige 58. po redu biće održan u Hali Čajer od 11. do 18. decembra uz učešće 60 izdavača. Manifestaciju će sutra od 18 sati svečano otvoriti književnica Ljiljana Hebjanović-Đurović. Direktor Niškog kulturnog centra Srđan Savić najavio je da će sajamska ponuda pokriti raznolika čitalačka interesovanja i kretaće se od dečje knjige preko beletristike do stručnih izdanja, crkvenih izdanja, izdanja na engleskom, stripova i antikvarne knjige. Niški sajam knjiga 58. po redu trajeće u Hali Čajr od 11. do 18. decembra. Najavljeno je učešće 60 izdavača. Manifestaciju će otvoriti književnica Ljiljana Habjanović-Đurović. Svakog dana u okviru pratećeg programa sajma dešavaće se promocije knjiga, a 13. decembar biće u znaku pisaca koji stvaraju za decu. Svečana dodala sajamskih nagrada, presad mudrosti, inicijal, otisak i priznanje Bože Vojinović održat će se 15. decembra, a tokom sajma biće uručena i književna nagrada Slaviša Nikolin Živković. Sajam će svakog dana raditi od 10 do 20 sati, a cena pojedinačnih ulaznica je 150 dinara. Polanski protokoli, nova predstava u produkciji Studentskog kulturnog centra Niš, premijerno će biti izvedena na sceni Narodnog pozorišta u Nišu, sutra u 20 sati. Komad je rađen po motivima romana Herceg Polanski Miloša Grozdanovića, za koji je ovaj niški pisac dobio nagradu Slaviša Nikolin Živković za najbolji rukopis na srpskom jeziku za 2019. godinu. U
predstavi Polanski protokol igraju Miroslav Krstić, Dragana Živić, Janja Stanković, Miloš Obradović, Lena Krasić, Nikola Stančulj, Igor Ivanovski i Stefan Nikolić. Komad Polanski protokol i rađenje po motivima romana Herceg Polanski Miloša Grozdanovića, za koji je ovaj niški pisac dobio nagradu Slaviša Nikolin Živković za najbolji rukopis na srpskom jeziku za 2019. Dramatizaciju radio dramski pisac Nenad Prokić, adaptaciju i režiju dramski pisac, reditelj i prvak drame Niškog teatra Aleksandar Mihajlović, a muziku Đorđe Marković. Herceg Polanski je, kako kaže njegov tvorac Miloš Grozdanović, čovek koji sa uživanjem prati tok neke radnje i pritom daje komentare, dok o sebi često voli da govori u trećem licu. To je zato što se plaši da ako išta govori u prvom, to će morati i da uradi. Premijera nove predstave u produkciji Studentskog kulturnog centra Niš najavljena je za 11. decembar od 20 sati u Narodnom pozorištu. Vreme sutra, ujutru magla ili niska oblačnost, tokom dana umereno oblačno sa sunčanim intervalima i toplije. Uveče na oblačenje sa slabom kišom, vetar slab do umeren, južnih pravaca, najniža temperatura od 2 do najviša do 10 stepeni. Za kraj pogledajmo još jednom pregled najvažnijih događaja. Gasni interkonektor Srbija-Bugarska pušten je u funkciju. Kao alternativni pravac snabdevanja našoj zemlji osigurava energetsku bezbednost. Ceremoniji puštanja u rad gasovoda u mestu Trupale kod Niša prisustvovali su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predsjednik Bugarske Rumen Radev, predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev i ambasador Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će krajem februara ili početkom marta naredne godine u Nišu biti postavljen kamen temelja za izgradnju fabrike italijanske kompanije za proizvodnju komponenti za grejanje Ariston. Predsjednik Vučić je odgovarajući na pitanje novinara radio televizije Bela Mina javio i nastavak ulaganja u Niški aerodrom. Jedna od najstarijih ambulanti koje funkcioniše pri Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika Niš Agropromet ponovo radi posle tromesečne pauze i renoviranja. Sutra počinje 58. sajam knjiga koji će u hali Čajra okupiti oko 60 izdavača. Vreme sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima i toplije. Pratili ste slike Dana televizije Bela Mi. Hvala na pažnji. Prijetno večer.